Građevinska firma Vlasina Cigda osnovana je 1990. godine kao jedna od prvih privatnih građevinskih firmi u Rasinskom okrugu. Poreklo vodi sa Vlasinskog jezera gde je kolevka građevinarstva za naše podneblje. Vlasnik firme, Miomir Božilović, nastavio je tradiciju građevinarstva kojom se porodica Božilović bavi dugi niz godina. Prvi je započeo njegov deda Aleksa Božilović još davne 1933. godine kao preduzimač pri izgradnji železničke stanice. Ovim poslom nastavlja da se bavi njegov otac, a onda, pre 25 godina, Miomir Božilović napušta državnu firmu, rešen da se oproba u ovom poslu i kreće od nule. Početak rada ove firme bio je sa malim brojem ljudi. Iz godine u godinu firma je znatno napredovala, tako da je izrasla u moćnu radnu organizaciju, sposobna da samostalno, kvalitetno i na vreme obavi i najsloženije građevinske zahvate. Od samog početka preduzeće se razvijalo kroz poslove u oblasti visokogradnje, završnih radova, adaptacija, rekonstrukcija, kao i izgradnje poslovno-stambenih objekata. Vlasina Cigda bavi se projektovanjem u građevinarstvu, a naročito je specijalizovan za objekte visokogradnje, to jest porodične stambene objekte. Idejna rešenja se obrađuju preko najnovijih programa za izradu kompjuterskih prezentacija i animacija gde se klijentu predstavlja objekat u trodimenzionalnom prikazu sa mogućnošću pomeranja, okretanja i prolaza kroz budući objekat. Firma vrši izvođenje svih vrsti radova u građevinarstvu, a sa svim potrebnim mašinama i alatima koje poseduje znatno se ubrzavaju radovi i poboljšava kvalitet. U firmi su zaposleni vrhunski majstori koji svojom stručnošću odrade svaki posao na najbolji mogući način. Pored toga, visoka stručnost operative zajedno sa menadžmentom preduzeća omogućava kvalitetno izvođenje radova u svim uslovima, a prema standardima i zahtevima investitora i kupaca. Zahvaljujući tome, Vlasina Cigda je prepoznatljiv brend, a stečeni renome bazira na bogatoj referenc listi urađenih objekata. Od osnivanja do danas urađeno je preko 100 objekata, kao i veliki broj crkava. Vlasina Cigda dobitnik je brojnih priznanja i pohvala, od kojih su svakako najznačajnije nagrada Miomiru Božiloviću za najuspešnijeg preduzetnika u 2012. godini, kao i gramata Srpske pravoslavne crkve za ktitorstvo. Firma u sezoni zapošljava preko 70 radnika, a u svojim redovima ima 4 inženjera, jednog ekonomistu i jednog menadžera prodaje. U sklopu firme veoma uspješno posluju Biro za projektovanje i Agencija za nekretnine, koja vrši prodaju nekretnina iz vlasništva bez provizije. Ono na što je vlasnik ove firme posebno ponosan je Božilović Racing Team, koji se bavi autotrkama. Firma ima svog predstavnika, Darka Božilovića, mladog asa, naviknutog na uspehe koji sa pravom gađa samo na zlato. Već 4 godine je prvak Srbije, a zadnje 2 i najbolji sportista grada Kruševca. Pored toga, može se pohvaliti i nagradom Zlatna kaciga u 2011. godini za osvojene titule šampiona države u autotrkama na brdskim stazama u prethodne 3 godine. Kako bi se upotpunila priča o automobilizmu, odskoro je otvoren i Božilović autoplac polovnih automobila iz uvoza.
I šta reći za kraj, sem da je ova ni mala, a ni velika firma stabilna, a verujući u svoje ljude, neće posustati u poslovima koji su pred njom. Vlasina Cigda, 25 godina, kvaliteta i poverenja. Građevinska firma Vlasina Cigda. Projektujemo i izgrađujemo porodične i stambene objekte po vašoj želji. Najpovoljnije, najkvalitetnije i najbrži u gradu. Napravite dom po sopstvenom ukusu. Građevinska firma Vlasina Cigda. Ćirila i Metodija bez broja kod hale sportova. Telefon za informacije 44 44 77. Možda nismo najbolji, ali za bolje od nas ne znamo.